To kod koštičalih voćnih vrsta je već obavljeno, uglavnom, a kod jabučastih voćnih vrsta je sad ovaj period će biti aktuelan, jer oni kasnije počnu sa tim fazom i treba birati vrijeme bez nekog velikog vetra, da temperatura bude najmanje 5 stepeni, znači poželjno bi bilo da čak bude i oko 10 stepeni preko dana i da po mogućstvu ne bude mraza posle.